Ministarstvo unutrašnjih poslova Kosova saopštilo je da sutra počinje sprovođenje prve faze odluke vlade Kosova o zameni registarskih tablica koja podrazumeva izricanje mere ukora vlasnicima vozila sa registarskim tablicama sa oznakama kosovskih gradova, a koje izdaju nadležni organi Republike Srbije. Opomene će biti izricane do 21. novembra, a nakon tog datuma kreće druga faza kada će se izricati novčane kazne od 150 evra i to će trajati do 21. januara 2023. godine, nakon čega će se dva meseca izdavati probne tablice. Od 31. marta do 21. aprila 2023. godine omogućit će se registracija vozila na registarske RKS tablice, ali vlasnici tih vozila tada neće moći da koriste ponuđene olakšice, a nakon 21. aprila 2023. godine neće biti dozvoljeno kretanje vozila sa drugim tablicama osim sa RKS. Pored State Departmenta koji je saopštio da su Sjedinjene Američke Države razočarane i zabrinute što je vlada Kosova odbila zahteve međunarodnih partnera da produži vremenski period za primjenu odluke o registarskim tablicama, odluka vlade Kosova da se zamena tablica sprovede po fazama izazvala je nezadovoljstvo i dela kosovske opozicije. Međutim, analitičar Albinot Maljoku smatra da to što vlada Kosova nije prihvatila predlog Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država da rok za zamjeru registarskih tablica produži za 10 meseci, neće bitno uticati na odnose Kosova sa SAD-om i Evropskom unijom. Ne vjerujem da jedna odluka bi mogla naškoditi odnose koje su građene godinama i decenijama i koje bi trebalo se gradi u buduće. Ja ne vjerujem da će škoditi. Upozorenje koje smo primili od strane SAD i Evropske unije, to je samo jedno upozorenje za u buduće da vlada Kosova koordinira svoje odluke, neovisno od toga jel su dobre ili nisu, sa prijateljima i saveznicem koje Kosovo ima između Kosova, znači sa SAD-om. Novinar Živojina Kočević je mišljenja da odbijanje Kosova da prihvati predlog Sjedinjenih Američkih Država može da predstavlja, kako je naveo, mali korak unazad u odnosima između Amerike i Kosova, ali da se suštinski neće ništa promeniti. Odnosi Amerike i Kosova su dublji od Albina Kurtija. Ovo je neka vrsta američke teritorije i ova teritorija može samo ogromnim uticajem Amerike da bude dovedena do minimuma normalnosti. Naravno, to ne možemo isključiti Evropljane, ne možemo isključiti uticaj jednih na druge, ali život govori da tamo gde Amerike nema, Kosovo gubi, ako Amerika nema namjeru u ovom trenutku da zagrebe po žabokrečini koju je sama kreirala. Građani Prištine i Gračanice, Srbije i Albanci različito tumače to što premijer Albin Kurti i njegova vlada nisu prihvatili predlog Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije da za 10 meseci produže rok za zamenu tablica. Nije što nije poslušao, nego on je vlada. Nema tu poslušnost. Poslušnost je zna gde je bio, u komunizam. Ko nije poslušao, otišao kući. U stvari, Kurti je pristao ono što su naši prijatelji rekli da se odloži još jedno vreme. Još jedna šansa za neposlušne kriminalce. Znači, ja to prihvatam kao dobronamerni postupak. Sigurno postoji neko drugo pitanje zbog čega nije poslušao. Možda čovjek želi da sam jednom reši pitanje, da ne sluša druge, treće ljude. Nije popustio zato što jednostavno vjerojatno hoće da ispuni neko svoje predizborno obećanje ili da pokaže kako je on čvrst u svom stavu ili kako poštuje svoje principe za razliku recimo od vlade Srbije ili od ne znam koga, od predsjednika ili bilo koga koji ne poštuju svoj ustav. Reagujući na najnoviju odluku kosovske vlade da preregistraciju vozila podijeli u četiri faze, Srpska lista, čiji su predstavnici deo vlade i Skupštine Kosova, saopštila je da će izricanje prve mere novčane kazne za vlasnike vozila sa tablicama koje nose oznake kosovskih gradova biti povod za žestok odgovor i otpor srpskog naroda. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.